Na jednom od najjačih svetskih turnira serije A koji je održan u Matosinjosu u Portugalu, karatista proletera Uroš Mijalković nastupio je kategoriji do 84 kg i malo je nedostajalo da se okiti medaljom. U prvom kolu pobedio Italijana Đakanija 4-0. U drugom kolu i u izjednačenom meču izgubio je u poslednjoj sekundi od Turčina Arslana. Kako je Turčin ušao u finale, Uroš Mijalković je nastavio takmičenje kroz repesaž. U prvom kolu pobedio je Poljaka Florzaka. Međutim, u narednom kolu, posle čudnih sudijskih odluka, izgubio je u samom finišu od Ukrajinca Plaksijenka 3-4, pa je morao da se zadovolji plasmanom od 4. do 10. mesta. U 10. kolu druge muške lige košarkaši Pirota pregazili su ekipu RTB Bora rezultatom 91-57. Najbolji i najefikasniji u našem timu bili su Vuk Vasić i Dimitrije Đorđević sa po 22 poena. U narednom kolu KK Pirot igra u Lazarevcu sa ekipom Kolubare. U derbiju 10. kola treće futsal lige klub malog futbola Pirot je poražen na domaćem terenu od Jagodine 4-10. Rezultat na poluvremenu bio je 3-3. Klub malog futbola Midžor 192 pobedio je ekipu Rosulje rezultatom 9-3, dok je futsal klub Pirgos poražen na domaćem terenu od BSK iz Bujanovca rezultatom 6-2. U 7. kolu druge stonoteniske lige, stonoteniski klub Radnički poražen je u Prokuplju od Topličanina sa 4-1. Naša ekipa bila je nekompletna. Jedini poen za naš tim osvojio je Jović protiv Ilića. Janačković i Danijali izgubili su po dva meča. Uz ostaloj utakmici prvog kola druge lige Istok, rukometaši Pirota poraženi su u Nišu od ekipe Mladosti rezultatom 31-30.